Za aplikaciju za sredstva neophodno je da postoji registrovana poslovna djelatnost, odnosno da zainteresovani posjeduju preduzetničku ili komercijalnu djelatnost. Postoje, da kažem, dve linije za startup preduzeća koje obavljaju poslovnu djelatnost od 6 do 24 mjeseca. Finansijska sredstva koja mogu da dobiju su do 10.000 eura, a za, da kažemo, zrele kompanije koje posluju preko 24 mjeseca, finansijska kontribucija koju mogu ostvariti je do 30.000 eura. Kakuć je istakao da je financijski fond kojim raspolažu agencije koje sprovode poziv 3 miliona evra za ukupno 5 javnih poziva na području BiH. Dosadašnja dva javna poziva će biti otprilike plasirana oko nekih 850.000 eura, tako da za naredna tri poziva mislim da stoje respektabilna sredstva. Ono što je bitno napomenuti je da i učešće privatnog sektora treba da bude najmanje u iznosu od 50% od ukupne vrijednosti projekta. Poziv za dodjelu bespovratne pomoći finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj, a iskustvo u dosadašnjoj saradnji ocjenjeno je pozitivno. Naši privrednici su inovativni, međutim ono što je glavni njihov problem je nedostatak adekvatne radne snage i nedostatak kapitala. Ono što se meni svidjelo kod ovoga granta jeste da je procedura vrlo jednostavna i da ne traje dugo. Prijave koje pristignu za ovaj javni poziv bit će ocjenjivane prema kriterijumima inovativnosti poslovne ideje, njene izvodljivosti i održivosti, te društvene koristi. Moraju biti podnesene u elektronskoj formi na stranici Republičke agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća, a rok za podnošenje prijava je 17. decembar.